Vitold Gombrović, Transatlantik. U životu mome na vele mjesta čudnovatih i još čudnovatijih osoba najđao. No među mjestima tim i osobama ništa ne bijaše toli čudnovato koli ova života moga zgoda. Zametnuta među baronom, pickalom i čunkavom, zavada je u mlinu započela jer su mlin na ravne dijelove naslijedili. Potom se u krčme tri zakupljene još silnije raspirila, jer kada im pecaru iz propinacije na jeftim bi ovrhom oduzeše, otplate radi, još si više prijepora jeda stvorila. Glavnice podjela nije se mogla provesti, jer sudski je pravorijek dva put iz tri strane bio prizivan, u pravnome postupku šestokratno odročen, dok na posljedku nije poradi manjka pisanih dokaza na vještvo upućen, koje je pak vještvo neporecivu protimbu između prve i druge jeftimbe upisnikom pokazalo. Usto pak uzajamne optužbe za uzurpaciju i mutka, prijetnje i tvorni napadaji, ubojstva, te dva sudska poziva poradi napadaja i jedan za prisvojenje šest bisernih ukosnica i prstenja. Te tako sudski pozivi, napadaji, nasilje, svađe, otrovi, pokušaje oduzimanja života, izvlaštenja, odnošenja gaća na štapu. Ergo, kada je zbog osiguranja jeftimbe posao trgovine konjima, psima, iz upisnika morao biti izuzet, sva su trojica na jednake časti tome poslu pristupili, a pse, konje, koje su od ljudi kupovali, uz veliku su dobit preprodavali. No pritom, unatoč neobično ozbiljnim toga posla probicima, društvu je bankrot grozio, jer, Bože, toliko ti je tu ljutni starih, toliko grižnje, žderanja uzajamnog, toliko ogorčenja, vloženja, podmetanja nepoštednog, neprestanog.